ste došli i uvelikali ovaj turnir. Sad bih zamolio Retku, Gostu Majku, da kaže par riječi, pa da je jednim aplauzom pozdravimo. Ovako pozdravila bi sve prisutni. U nedjelju 21. augusta u sportskoj dvorani Srebrenik održan je 7. memorijalni turnir Basket za Gopu. U znak sjećanja na Adnana Gopu, nekadašnjeg kapitena košarkaškog kluba Gradina, koji je 2015. godine preminuo na UKC-u Tuzla od povreda zadobijenih u stravičnoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na skretanju za naselje Bjelave. Prvobitno je bilo planirano da turnir bude održan na poligonu Prve osnovne škole u Srebreniku, na čijem centru je nacrtan lik rahmetli Adnana Gope, ali uslijed vremenskih neprilika turnir je premješten u sportsku dvoranu. Adnan Gopo ostavio je neizbrisiv trag košarke i sporta u Srebreniku, a da Srebrenik i Srebreničani to ne zaboravljaju i da pamte, potvrda je i košarkaško igralište Prve osnovne škole Srebrenik, ali i ovaj 7. po redu memorijalni turnir. Više o ovome rekao je jedan od organizatora turnira i Adnanov prijatelj Damir Adrović. Dobar dan, pozdravljam gledatelje TV Tata Brada i Radio Studio D. Zahvaljujem vam se što ste došli da medijski ispratite naš turnir. Dakle, memorijalni turnir Adnan Gopo, 7. po redu. Zbog nevremena smo se morali prebaciti u dvoranu. Hvala Hasimu Buljubašu, direktoru sportske dvorane, koji nam je ustupio ovaj termin dok ne završimo. Danas ovdje imamo 8 ekipa, 2 grupe po 4, sve ekipe prolaze i dalje, pravi se 4 finale i onda igramo na ispadanje. Došao je taj dan, nekako bilo je malo nervoze kako će sve biti zbog vremena, jer basket je igra koja se igra vani na vanjskom terenu i možda je pristupačnije i bilo bi možda i više naših sugrađana tu da je lijepo vrijeme. Ali evo sad kad je ipak došao taj dan, nekako je sva trema, sva nervoza je nekako nestala. Ko nekad dok smo igrali košarku, nervoza je do podbacivanja sudijskog, kad krene lopta u zrak, gotovo je, sve idemo, igramo i to je to. Očekujem lijepu i fair košarku. 8 ekipa, a uz 8 kvalitetnih ekipa ne bi bilo apsolutno iznenađenje da recimo 4. ekipa iz grupe napravi problem prvoj ekipi iz suprotne grupe ili treći drugom i tako. Adnan Gopo je bio borben košarkaš, ja razumijem, to je takva igra i moguće svakakvih poteza i malo te sportske prgavosti. To je sve u žaru borbe, izbroji se do 5, idemo dalje, mi smo svi drugovi, mi smo braća i tako da njemu bi bilo drago da se i borimo, da se ne pušta koševi tek tako, nego baš da se borimo muški, pa kom obojci, kom opanci. Pa naravno, očekujemo sljedeće godine isto tako, najvjerovatnije u augustu. To je možda najbolji termin zbog godišnjih odmora, jer najviše ljudi tad ima slobodnog vremena, tako da i mi želimo da što više ljudi i učestvuje i proprati ovaj turnir.